Pozdrav, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Zašto Nazmi i Nanuka nisu prisustvovali Halilovoj ispraćajnoj noći? Sinoć se dogodio dugo očekivani susret. Gotovo je. Proslavljen odlazak Halila Ibrahima Džejhana iz Sirije Emanet. Iako ove detalje oproštajne noći ne želi iznositi sa novinarima, slike i dalje pristižu. Ko je ako nije u noći? Sve sam istražila. Iako ne postoji konačna izjava da je Halil Ibrahim Džejhan napustio, kako ne bi smanjio gledanost. Preostalih epizoda serije Emanet, Halil Ibrahim Džejhan jasno kaže da je napustio set Emaneta porukama koje je podijelio na svojim društvenim mrežama. Bilo je mnogo problema koji su slomili Halila Ibrahima Džejhana tokom ovog procesa razdvajanja. Prije svega, željela bi govoriti o ovim pitanjima. Halil Ibrahim Džejhan dobiva vrlo oštre reakcije od Ayhan Ozena i Nazmi Yılmaz tokom procesa rastave. Te reakcije idu sve do pritiska. Nanuka Stambolišvili je ta koja je napravila najveću štetu u ovom procesu. Nanuka Stambolišvili odlučuje ne doći na oproštajnu noć Halila Ibrahima Džejhana. Samo novi glumci prisustvuju ovoj večeri, organiziranoj za Halila Ibrahima Džejhana. Ovaj dio je vrlo ironičan. U predstavi na kojoj ste radili toliko godina, samo novi glumci dobivaju otkaz. Valjda ni Halil Ibrahim Džejhan nije očekivao ovakav ispraćaj. Veliki pozdrav!